Izraelska kompanija Nofar Energy postavila je kamen temeljac za dve solarne elektrane Ada 1 i Ada 2 kapaciteta 26 megavata. Planirano je da taj najveći solarni park u Srbiji bude priključen na mrežu do kraja godine. Projekat je vredan 25 miliona evra, a procenjena godišnja proizvodnja električne energije je 33 miliona 150 hiljada kilovat sati, što okvirno zadovoljava potrebe snabdevanja više od 9 hiljada domaćinstava. Građevinska firma Energoprojekt Holding niz prošlogodišnje dobiti neće deliti dividendu, a sve loši poslovni rezultati daju naznake o tome zašto je cena akcija daleko ispod istorijskog rekorda od 3400 dinara po deonici. Građevinar je redovnu skupštinu akcionara zakazao za 24. jun, a u materijalima stoji predlog da se profit društva od 2,1 milijuna evra iz prošle godine usmeri u neraspoređenu dobit koja sada iznosi 27,5 miliona evra. Do kraja ove godine planirano je da se završi 166 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Među njima su dve deonice dužine 46 km Moravskog koridora, posljednji deo brze saobraćajnice koje Valjevo povezuje na autoput Miloš Veliki i 54 km brze saobraćajnice između Šapca i Loznice, koja je u završnoj fazi, izjavio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Osim toga, do kraja oktobra biće puštena u saobraćaj deonica autoputa Pakovraće-Požega dužine 19,5 km. Zvanični srednji kurs iznosi 117,11 dinara za 1 evro, što je neznatna promjena u odnosu na prethodni dan, objavila je Narodna banka Srbije. David Beckham je potpisao ugovor da bude globalni ambasador za AliExpress online maloprodajnu platformu u vlasništvu kineskog tehnološkog giganta Alibaba. Saopštenje o ugovoru stiglo je pred Evropsko fudbalsko prvenstvo, koje će se održati sljedećeg mjeseca u Njemačkoj. Kompanija nije otkrila koliko plaća bivšem kapitenu Engleske. Prema ugovoru, fudbalska superzvezda koja je postala preduzetnik bit će lice AliExpressove promocije Score More, koja će se odvijati tokom utakmica.